Šta su motivi takvih ljudi? I sad, da zaista kažem, bježim od tog odgovora, jer je odgovor težak i ružan. Zašto se to radi? Iskreno vam kažem, svjestan sam težine riječi koje izgovara. Bojim se da ovdje glavni problem i da je zapravo motiv stranaca za sve ovo što rade sad u Bosni i Hercegovini i pritiska da se donesu zakoni koji su potpuno antievropski, potpuno suprotni presudama Evropskog suda za ljudska prava, zaista duboko, duboko, prije svega islam, antiislamski. Jer izgleda da mnogi na ovom kontinentu u današnjim evropskim muslimanima gledaju nove Jevreje. A problem je, su posebno Bošnjaci koji čak imaju svoju državu. Jer kako drugačije protumačiti sve ovo što oni rade? Tu imate otvorenog fašizma, poput Orbana, koji govori o kršćanskoj Evropi, stidljivog fašizma, koji nam se pokušava nametnuti kroz instituciju OHR-a, do vulgarnog fašizma Zorana Milanovića.